محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. Čovjek sad kada ima djeca, a ne sad kada se ženi. Čovjek plaća ispit i veli što je pišano ti ja će dobijem noćenka. Ne znamo da čita knjiga, da se pripremi. I to je pogrešno shvaćanje na kader i ne udhu billah golem grev. Da ti pravdaš svoje slabosti i nedostatoci i greški su Allah dželle dželaluhu. To je najopasno nešto. U vremenu Omara radijallahu anhu, jedan čovjek ukrao i go donesu pred Omara radijallahu anhu da mu seče raka. To je kazna. As-sariku was-sarikatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba. Nakradljive su i kradljivkata, presečite im rakata, kako kazna za ono što go napravili. I kako donesu paramijete, krade su, kaj Omar radijallahu anhu, i Omer veli, zašto ukrade? Ako nemaš, trebaš da pomoraš, a ne da kradeš. Već je taka Allah odredi. A taka Allah odredi, prećete mu je raka. Zašto? Taka Allah odredi. Ako Allah odredi da ukradeš, Allah odredi u Kur'an i raka da te prećete mu je raka. Znači nema branjene za svoj grev, nema što da se braniš. وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَانَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا قُلْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ. I ko će napraviti nešto loše, ko će mi nekoj pijani sebe, to je dva džamija, ne Allah odredi da pijamo. Ko će nekoj zašto praviš loše, tako je pišano. Allah ukon veli, reći im, Allah nikako ne naredova loše. Allah ne naredova loše. I zato ovo prašanje je mnogo delikatno i složeno prašanje, koji čovjek koji klanja i se moli sve nego shvatilo ovo prašanje. Pošto nije poznat pravilata na ovo prašanje. A ovo prašanje turi najgolemi alimi, najgolemi učeni luče, a i Pejgamber a.s. u hadis, koji šejh Albani veli da je sahih, ako prenesu imam Tabarani, rekao Iza dhukira al-qadaru fa amsiku. I koga će se spomne Allahova ta odredba, amsiku, nemoj mnogo da raspravate. Pošto će vlezati u grev. Ne ste vi sposobni, pošto vi imate ograničen. I svega da vlezeš po nešto što je neograničeno. Pošto ti gledaš sa tvojim oči pred tebe. Zatvori oči, ne gledaš. Zatvori oči, ne slušaš. Ti si ograničen, a sakaš da vlezeš u nešto što je neograničeno. To je Allah odredba. Koja se zborува za kader, amsiku, rekao prvo nemojte da se puštate od ta tema. Nemoj da se puštaš. Zašto čitali su din neudhu billah. Ali radi Allahu veli, kader, Allahova ta odredba, štika mi bije ili pišanicata, tije se dlaboko more, bez bregovi, u kojem mnogo luče vlegne i ne mogli posle se vratati nazad, su udaljene. A imam Tahawi, najpoznat naučnik po akide, po islamsko verovanje, rekao al-kaderu sirrun min esrarillah. Kader od odredbata na Allah Allahova tajna. Lem je tatalla. Ta tajna Allah ne mu je otkril nitu na pejgamber, nitu na melik. Tajna Allahova ne otkril nitu na pejgamber izbran, nitu na melek odbran. I zato imamo da veruš Allah odredba. Međutim, ima tukaj nekoj raboti koji čovjek treba da ga shvati. Prvo, u hadisu Davud, Pejgamber sallallahu alaihi wa sallam, awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam. Prvo Allah što ga sozdao na zemlji je bilo kalem. Što je kalem? Pero, perce. Fa kale lehu uktub. I mu reče, piši. Reče, mada uktub. Što da pišem? Allah, uktub maqadir al-khalq. Ila yawm al-qiyamah. Napiše i sve što će sluči. Odredbite na sitne stvorenija do sudnjeg dana. Jer to je napišeno kao Allah, a ti nego znaš.
Ti ne го знаеш, тоа е пишано ке Аллах. И тука има се две работи. И две работи кои и најучени и учени не можат, значи, да се снајдат.